إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباء. Weet ljubov. Mi siete znamo ljubov. Što znači? Kažu Ibn Qayyim al-Jawzi, jedan od poznati islamski naučnici, neka kile ili hakim, beše prašan jedan mudar čovjek. Što znači ljubav? Ašikovanje. Ljubav sprema žena, sprema sprotivni od pol. Reče Allah dželle dželaluhu, oni koji nego sakaat nego, Allah napravi da nivnite srca bidat privrzani za nešto drugo, ne za Allah dželle dželaluhu. Gospomnav toj primjer su Mohamed Husein Jakub. Otide u prodavnicu denoća i toj prodavač mu dade jedna funta egipetska. Funta. Ili po naše 10 denari. I na tije 10 denari napišano: Leula hašjeti min Allah le abed tuki. Ako ne se plaše po ta Allah, ćete zemav za Bog. Što nekoj čovjek toliko je sakal nekoja devojka, duri ja stavio u stepen na Allah dželle dželaluhu. Subhanallah. Vika da ne se plaše po ta Allah, tebe ćete zemav za Bog. Tebe ćete obožavati. I vidi što veli ovoj šejh. Vika vidi, ovoj čovjek, ta žena će ja zemel za Bog od pregolema ljubov. A ta ti je 10 denari gi zemala i otišla u prodavnicu kupila jedni smoki ili kupila jedni čips. Vidi, čovjek što može da napravi za žena? A ta, nego ferma, će go izgubi i dunjalukot i ahiretot.